Dok se naše najbolje odbojkašice pripremaju za evropsko prvenstvo, ženska kadetska odbojkaška reprezentacija Srbije trenutno se nalazi na svetskom prvenstvu koje se održava u Argentini. Selekcija Poljske pobedila je naš sastav rezultatom 3:0. Težak poraz za našu selekciju, ali devojke Srbije okreću se narednim utakmicama koje slede. Po rezultatu izgleda da sam i danas izgubio utakmicu tesno. Međutim, Poljska u momentu igra bolje odbojku od nas. Ja im čestitam. Mi još uvek sa ovom generacijom, ja kažem još 10 dana, već 10 dana posljednji pripremamo se na blok odbranu na visoku loptu sa krajem. Konkretno napad iz zone 4. I imamo taj problem. I tu se pravi osnovna razlika na ovom nivou odbojke. I tu mi je žao, ja kažem, što za već 10 dana, 11 dana posljednji turnira u Turskoj, kada smo igrali ne turnir, pripremili u Turskoj, ne možemo da podignemo nivo taj.